U organizaciji Saveta Evrope u Budvi se održava dvodnevna konferencija o temi Sloboda izražavanja i odgovornost medija. Učesnicima konferencije obratio se i zamjenik predsjedavajućeg predstavničkog vijeća Parlamentarne skupštine BiH Mladen Bosić. Konferencija u Budvi okupila je brojne eminentne ličnosti svijeta novinarstva i medija iz regiona kao i brojne evropske diplomate, a na sesiji javni servis na usluzi vlasti ili javnosti ocijenjeno je da javni servisi moraju biti nepristrasni i neutralni i neprihvatljivo je da se u njihovom izvještavanju izbjegavaju etički i proceduralni standardi. Izlaganje na ovu temu imao je i zamjenik predsjedavajućeg predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Mladen Bosić. Javni servis bi morao da bude servis svih građana u zemlji u kojoj se nalazi. Mi imamo problem u Republici Srpskoj sa javnim servisom koji je na neki način privatizovan od samo jedne vladajuće stranke i po svemu sudeći će i Savjet Evrope da se uključi generalno, ne govorim za Republiku Srpsku, nego generalno za monitoring servisa jer te servise plaćaju svi građani i građani moraju imati pravo na objektivnu informaciju i moraju imati pravo da čuju i drugu stranu, odnosno opoziciju. Bosić smatra da zloupotrebom javnih servisa najviše gube građani i da bi se to trebalo regulisati zakonski. Ja ću tražiti da se propišu određene mjere, znači da se uspostave kriterijumi. Pa ukoliko vlast ima da iznosi svoje stavove dosta vremena, makar 30% tog vremena ili 50% tog vremena da ima narod pravo da čuje i drugu stranu i drugu istinu da bi mogao da donese kvalitetan zaključak. Ovako se javni servis koji, ponavljam, plaćamo svi, pretvorio u propagandni servis samo jedne strane i to nije održivo u Republici Srpskoj. Učesnici konferencije diskutovali su i na temu uloga komercijalnih medija u osiguravanju raznovrsnosti i pluralizma, a na završnoj sesiji predviđeno je da se razgovara na temu istraživačko novinarstvo u poređenju sa kompromatom.